Na Municipal stadionu u Bragi, domu futbalera istoimene ekipe, večeras od 21 čas odigraće se utakmica 6. kola grupne faze Lige Evrope između domaće ekipe i Crvene zvezde. Glavni arbitar ovog susreta biće 40-godišnji Italijan Marco Gvida. U Seriji A ovaj sudija je arbitrirao na 168 mečeva, a u Evrokupovima ima 23 utakmice na svom kontu. Zvezdi je delio pravdu u Ligi šampiona protiv Tottenhema u Londonu, kada su crveno-beli izgubili sa 5:0. Partizanu je sudio u Ligi Evrope protiv AZ Alkmara 2019. godine u Humskoj. Ove sezone Gvida je vodio utakmice Lige šampiona, Bayern Dinamo Kijev i Paris Saint-Germain Leipzig. Ostao je zapamćen po nekim kontroverznim odlukama kada je reč o italijanskom šampionatu, tako da je povremeno prebacivan u niži rang na nekoliko utakmica. Moje ime je Dušan, vi ste na kanalu Fudbalski zaljubljenik i ukoliko vas zanima detaljniji pogled na samu utakmicu između Brage i Crvene zvezde, šta kome treba za prolazak, ko neće igrati za koju ekipu, u kakvim formama oba tima dočekuju ovaj meč, svakako ostanite sa mnom i nakon intra. Dakle, na ekranu trenutno možete vidjeti tabelu uoči ovog posljednjeg kola grupe F. Crvena zvezda će završiti prvoplasirana ako pobedi ili ako odigra nerešeno, a Midtjylland ne pobedi. Tim iz Ljutice Bogdana će biti na drugom mjestu ako izgubi, a Midtjylland ne pobedi ili ako remizira, a Midtjylland pobedi. Braga će završiti prva ako pobedi. Otići će u 16. finala Lige Evrope ako ni oni ni Midtjylland ne pobede. Midtjylland će biti prvi ako pobedi, a druga utakmica se završi nerešeno. Drugi će biti ako pobede, a meč u Portugalu se ne završi podjelom bodova. Sudbina Ludogoreca je već zapečaćena s obzirom da ova ekipa nema nikakve šanse čak ni za tu treću poziciju, odnosno plasman u 16. finala Lige konferencija. Što se tiče prve utakmice između Brage i Crvene zvezde, jak tempo je uspostavljen na samom startu susreta, a potom je tada gostujuća ekipa preuzela posjed lopte i pretjela uglavnom udarcima sa distance koji su mahom bili neprecizni. 39. minut se igrao kada je zaista važan detalj se dogodio, odnosno Ben je morao da napusti teren zbog povrede, a umjesto njega ušao je Rišeiro Živković. Na početku drugog poluvremena Braga je izvršila pressing. Njihov fudbaler Orta se ispromašivao na ovoj utakmici, dva put su pogađali okvir gola, a Crvena zvezda je faktički posle prve prave šanse, nakon čega je Rišeiro izborio korner, dala gol, strelac je bio Milan Rodić glavom na asistenciju Gelora Kange. Međutim, ekspresno se vratila Braga, Galeno je uspio da kazni grešku sa noga. Ipak, Crvena zvezda je uspjela da dođe do pobjede. Sa 11 terca bio je precizan Aleksandar Kataj, a inače glavni arbitar ovog susreta nije dosudio kazneni udarac za Bragu u finišu prvog poluvremena. U svakom slučaju, gostujuća ekipa je u samom finišu utakmice imala priliku da dođe do izjednačenja, ali je Milan Borjan, maltene nezaposlen tokom čitavog meča, uspeo da interveniše te tako sačuva sva tri boda na stadionu Rajko Micić. Braga je posle te utakmice odigrala 15 mečeva, što u domaćim takmičenjima, a što naravno i u Ligi Evrope. Prvo ćemo se osvrnuti na njihove okršaje u evropskom takmičenju. Dakle, posle poraza od Crvene zvezde, najprije su savladali Midtjylland na domaćem terenu sa 3:1, da bi u oba meča bili bolji od Ludogoreca, najprije 0:1 u Razgradu, a na svom terenu su ih savladali sa 4:2. U petom kolu Lige Evrope imali su već šansu da obezbede plasman u nokaut fazu, ali Midtjylland je u posljednjem minutu uspeo da dođe do triumfa sa bele tačke, Evander je bio strelac, te tako unese dramu u oči posljednjih utakmica grupe F. Braga trenutno u portugalskoj ligi zauzima, reklo bi se, očekivano četvrtu poziciju, dakle gdje im je mjesto zapravo. Sa 6 bodova iza Benfike, koja je treća, ostvarili su 7 pobjeda, 4 remija i 2 poraza uz gol razliku plus 8. Posle utakmice sa Midtjyllandom slavili su 2 puta i to oba puta na domaćem terenu protiv ekipa Vizele i Estorila. Kada govorimo o učinku Brage ove sezone na domaćem terenu, oni imaju samo jedan poraz i to iz drugog kola domaćeg šampionata kada ih je savladao Sporting sa 1:2, a posle toga u 10 narednih utakmica 7 pobjeda i 3 remija su ostvarili. Što se tiče utakmica Crvene zvezde na gostujućim stadionima ove sezone, najprije su poraženi od Kairata, izgubili su još
od ekipe Radnika iz Surdulice, a pre toga su poraženi i od Šerifa u Moldaviji. Ostvarili su još dva remija, a sve ostalo su bile pobede. Šef stručnog štaba Brage Carlos Carvalhal je pred utakmicu sa aktuelnim srpskim šampionom izjavio sljedeće: Crvena zvezda je na istom nivou kao kada smo odigrali meč u Srbiji, dok smo mi mnogo bolji nego tada. Proživljavamo dobar period, postižemo golove, igramo napadački, stvaramo šanse, a imamo i bilans te samopouzdanje. Ako budemo prikazali najbolje izdanje, bit ćemo prvi u grupi. Njima prolaz dalje garantuju dva rezultata, pa će imati opciju više. Ali imat ćemo i mi jer smo izbalansiran tim i možemo da pobedimo samo ako prikažemo tu ravnotežu u igri. Protivnička ekipa je vrlo borbena, ali također i podcenjena. Što se tiče igračkog kadra ekipe Brage, dakle Carlos Carvalhal neće moći da računa na 4 do 5 fudbalera za ovu utakmicu. Naime, prvi od njih, Al Musrati, je igrao protiv Crvene zvezde u Beogradu, dakle ceo meč. Prethodna tri meča nije igrao dok je trenirao uoči utakmice sa srpskim šampionom. Drugi fudbaler Kamo, centralni bek, ne igra već od 10. februara i on definitivno ne ulazi uopšte u neko razmatranje. Potom se Kuira, levi bek po konotaciji, nije igrao 4 prethodna meča za Bragu. Tormena igrao je protiv Crvene zvezde ceo meč. Napravio je 11 terac nad Aleksandrom Katajem u Beogradu, a nije nastupao od 25. oktobra, kada je izvađen iz jedne utakmice. I posljednji fudbaler, onaj koji je zapravo pod upitnikom, jeste Galeno, igrač koji je protiv Crvene zvezde proveo na terenu svih 90 minuta, prethodno dva meča nije igrao za Bragu. Pisalo se po medijima, odnosno provlačile su informacije da ga Carvalhal upravo štedi za okršaj sa Crvenom zvezdom. Postigao je 5 golova u Ligi Evrope ove sezone, a između ostalog bio je strelac jedinog pogotka Brage u Beogradu. Od njega zavisi da li će Braga igrati u formaciji 3-4-3 ili 3-4-2-1, a poput Al Musratija trenirao je sa ekipom prethodnih dana, što je na konferenciji za medije otkrio Dejan Stanković. U intervju za Večernje novosti, srpski trener sa dugogodišnjim iskustvom u Portugalu, Predrag Jokanović, ocenio je šanse Crvene zvezde protiv Brage. On je rekao sljedeće: odlično igra Braga u posljednje vrijeme, pogotovo na svom stadionu. Perjanice su Orta i Galeno, brzi i opasni igrači. Pustiš ih sekund, oni te kazne. Braga je na svom stadionu mogla protiv Mitilanda da postigne 10 komada. Promašen je i penal, pa je na kraju bilo 3-1. Odigrali su protiv Crvene zvezde kukavički, što je sve iznenadilo jer su ekipa koja voli da napada. Sada im je potrebna pobjeda i napašće iz svih oružja. Biće važno da Stankovićev tim izdrži prvih 15 do 20 minuta. Onda će oni da stanu, prikoče kada vide da to nije Tondela, jer su navikli da uglavnom igraju protiv ekipa koje se brane. Pozadi su malo tanji i sporiji. Kataj, Ivanić i Ben bi mogli da ih dobro namuče ako budu pravili brze kontre. Ipak očekujem težak meč za Zvezdu jer je Braga u dobroj formi. Crveno-beli su posle minimalnog trijumfa nad Ludogorecom odigrali 3 utakmice u okviru Linglong Super Lige Srbije. Najprej su savladali Spartak rezultatom 3-0, potom Voždovac također na domaćem terenu ovog puta sa 1-0 i na kraju u generalnoj probi pred meč sa Bragom u Kruševcu Crvena zvezda je savladala Napredak 0-2. Dejan Stanković je na konferenciji za medije uoči utakmice sa Bragom izjavio sljedeće: moglo bi se reći da je ovo diplomski rad posle 2 godine zajedničkog rada i napretka, dobrih utakmica i trofeja. Pokušavam da igračima predočim da jednom utakmicom možemo da uđemo u osminu finala Lige Evrope. Ponavljam im da je ovo kao da igramo 16. finala i da imamo pozitivan rezultat iz prve utakmice. Ne želim da budem podređen Bragi. Ako se to bude desilo, gledat ćemo kako svi zajedno da odigramo defanzivu. Želim da budemo hrabri sa loptom. Ovo je stvarno jedna lepa utakmica da napravimo nešto veliko. Moramo da budemo strpljivi kada je reč o posjedu lopte. Imaju taj kvalitet kao i u napadanju dubine. Odlično napadaju prostor i u posljednjoj trećini terena. Takvi su bili u Beogradu pa smo uspjeli. Braga igra odlično, u fenomenalnoj su formi. Ekipa kao da je promijenila odnos, nisu isti kao u septembru. Posao će biti teži, respektujemo ih, ali znamo im vrline i mane. Šta god da se desi, rekao sam da smo pobjednici. Ali ovakve šanse ne smijete da propuštate. Da ponovim, oni igraju mnogo življe i direktnije nego pre 2 mjeseca.
baš igraju ozbiljan fudbal, direktni su. Mi ćemo gledati da odgovorimo organizacijom i strpljenjem. Biće trenutaka kada ćemo patiti, ali važno je da kao u Beogradu patimo zajedno i da se zajedno branimo. Kada govorimo o igračkom kadrom koji će raspolagati Dejan Stanković u utakmici sa Bragom, treba napomenuti činjenice da Seku Sanogo nije otputovao u Portugal. Ovaj fudbaler nije zalečio povredu. Veljko Nikolić se pre dva dana vratio treninzima, ali nije spreman da odigra. A sa druge strane, Falko je iskritikovan od strane Stankovića, neće putovati, ima neku povredu. Mislim da bi on mogao malo više da povede računa o sebi, pogotovo u momentima kada nam treba svaki igrač. Možda bi nekad trebalo stisnuti zube, ali to ide od karaktera do karaktera. Imali smo ovdje igrače koji su igrali povređeni, kao sa nogo što je igrao sa pokidanim mišićem, kao što je Kataj igrao sa temperaturom 38,2, pa umalo nije pao u nesvest. Marko Gobilić je također izrazio svoje očekivanja uoči meča sa portugalskom ekipom. Očekuje nas utakmica protiv Brage koja je kruna prvog dela sezone, sve u našim rukama. Naporno smo radili tokom dosadašnjeg dela takmičenja kako bismo bili u ovoj poziciji, a sada je vrijeme da u Portugal odemo po zaslužen prolaz u narednu fazu takmičenja. Radi se o ozbiljnoj ekipi, pokazali su to bezbroj puta ove sezone, ali smo mi u boljoj poziciji od njih. Daćemo sve od sebe da pritisak koji oni imaju pretvorimo u našu prednost i obezbedimo osminu finala Lige Europe. Svaki momak će ostaviti posljednji atom snage na terenu kako bismo obradovali navijače. Mi smo Crvena zvezda, idemo da pokažemo naš slavni klub u pravom svetlu i da učinimo svakog zvezdaša ponosnim. Pobjeda je jedino o čemu razmišljamo, a zatim da sa našim navijačima proslavimo još jedan veliki uspjeh. Što se tiče učinka Brage na domaćem terenu protiv ekipa iz Srbije, ovaj tim nema ni jedan poraz. Zabeležili su 2 triumfa i 1 remi. Taj remi došao je u okviru druge utakmice prve runde UEFA Kupa. Najprije je na stadionu Crvene zvezde bilo 0-0. Gostujuća ekipa je povela preko pogotka Milana Paunovića na asistenciju Nikole Žigića, a Braga je uspjela da izjednači u 85. minutu, no to im ništa nije značilo jer je Crvena zvezda zbog gola u gostima prošla dalje. Dve godine kasnije na stadionu Brage u grupi F UEFA Kupa ova ekipa je uspjela da dođe do pobjede rezultatom 2-0. Po pogodak su postigli u prvom i drugom poluvremenu. Što se tiče posljednje utakmice Brage protiv nekog srpskog kluba na svom terenu, ona se odigrala između njih i Partizana 2010. godine u grupi H Lige šampiona, a Braga je tada savladala ekipu Aleksandra Stanojevića rezultatom 2-0. Crvena zvezda uz te mečeve sa Bragom još jednom je igrala u Portugaliji i to 1984. godine u okviru revanša prve runde Evropskog kupa šampiona kada su poraženi sa 2-0 te je tako Benfica uspjela da ih prođe uprkos porazu u prvom meču od 3-2 na stadionu u Beogradu. To je bilo sve što sam vam pripremio za ovaj video. Nadam se da vam se dopao i da ste sada informisaniji što se tiče utakmice između Brage i Crvene zvezde. Ako je tako, svakako ostavite like i pretplatite se na moj kanal. U komentarima ispod ovog videa naravno želim da pročitam i vaše mišljenja, odnosno prvenstveno koji rezultat očekujete i strelce ako smatrate da će biti golova. Hvala vam na gledanju, mi se vidimo u narednom klipu vrlo uskoro, odnosno već sutra u analizi utakmica Crvene zvezde i Partizana u europskim takmičenjima. Da podsjetim, crno-beli danas igraju nešto ranije, odnosno od 18.45, a sastaju se sa kiparskim Anortozisom.